Od početka Drugog svjetskog rata pa do oslobođenja Berlina od nacizma, arhiv Tuzlanskog kantona posjeduje historijske izvore koji daju istinit pregled tadašnjih događaja. Cjelovita slika o Drugom svjetskom ratu tako je prikazana na izložbi Bosna i Hercegovina u Drugom svjetskom ratu kroz historijske izvore arhiva Tuzlanskog kantona, povodom Dana državnosti naše zemlje. Arhiv Tuzlanskog kantona na najbolji mogući način, kako to je i doliku jednoj arhivskoj instituciji, kroz historijske izvore, dakle kroz arhivske dokumente, fotografije i druge arhivalije, argumentovano, naučno, činjenično iznosi sve one bitne činjenice vezane za Bosnu i Hercegovinu, konkretno u ovoj izložbi vezano za njeno učešće, odnosno njen taj antifašistički put u Drugom svjetskom ratu. Izložene činjenice svjedoče o antifašističkoj tradiciji bosansko-hercegovačkih naroda. Izložba također oslikava i koliko je taj historijski period bio težak. Tada su jake destruktivne snage htjele razoriti društvo, objašnjava direktor, baš kao što je to slučaj i danas. Destruktivne snage koje osporavaju posebnost Bosne i Hercegovine kao države, koje osporavaju zamnobih, u stvari imaju za cilj da na tim nenaučnim, neargumentovanim, na mitski, na nekim drugim promišljanjima u stvari ospore sve ono što je Bosna i Hercegovina. Zato se protiv takvih destruktivnih snaga u stvari treba boriti činjenicama, treba boriti naukom, treba boriti argumentima, treba se boriti istorijskim, arhivskim dokumentima, odnosno faktima koji upravo dokazuju suprotno. Stoga je jako važno da građani posjete ovakvu izložbu i spoznaju pravu istinu i naučno utemeljene činjenice o našoj prošlosti. To će, poručuje direktor, jačati konstruktivne sile koje žele izgrađivati Bosnu i Hercegovinu. Izložbu građani mogu posjetiti svaki dan od 8 do 16 sati ili je pogledati na web stranici arhiva Tuzlanskog kantona u digitalnoj formi.